doživjela čudo. Ja sam majka šestero dece, meni treba jak muškarac, koji je stvorio šestero dece, isto kao ja, isto kao ja, isto kao ja. Meni treba jak muškarac, koji može da me prestigne, da me nadmudri, da me produhovi, da budem moj kraj, da me prestigne, da me nadmudri. Da me produhovi, da budem moj kraj. Vidim da nije miran, da nije staložen. To narušava moj mir, to narušava moj mir. On je ovakav, on je onakav, nemoj da me gledaš, nemoj da me gledaš. Nemoj ovako, nemoj onako, nemoj da me gledaš. Pa kako da je gledam, da je gledao ovako, u luser da gledam, luser da gledam. Da je gledao ovako, u luser da gledam, luser da gledam.